Obeležavanje Mitrovdanske bitke u Nevesinju u Republici Srpskoj 8. novembra je podiglo dosta prašine u javnosti. Učesnici svečanosti, među kojima su bili glumci Vojin Ćetković i Dejan Lutkić, su otkazali učešće na svečanom obeležavanju jer su problem bili, kako je istakao u razgovoru za RTS Vojin Ćetković, čisto tehnički razlozi. Kako komentariše ono što se dešavalo u Nevesinju, pitali smo potpredsjednika Narodne stranke Sinišu Kovačevića. Pa nema potrebe da ja to komentarišem jer je to prokomentarisao jedan od učesnika, gospodin Ćetković. Ako mu je verovati, a ja nemam ni jednog razloga da mu ne verujem, razlozi su bili isključivo i samo tehničke prirode. Nešto sa tehnikom nije funkcionisalo, nešto u vezi rasvete. I, dakle, njegovo i Lutkićevo neučestvovanje je imalo samo taj predznak i ništa drugo. Načelnik opštine Nevesinje Milenko Avdalović je potvrdio da su reditelj Pejaković i glumci Ćetković i Lutkić otkazali učešće na svečanoj akademiji povodom Mitrovdana, dana opštine Nevesinje, uoči njenog samog početka.